Svi kandidati, odnosno stranke, u narednih 7 dana imaće rok da sačine prijedloge kandidata za biračke odbore, nakon čega će gradska komisija izvršiti provjeru kandidata za članove biračkih odbora te ih imenovati. Inače, za osnovnu izbornu jedinicu Doboj registrovano je 62.739 birača i upisanih u centralni birački spisak. Mi smo pripremili, inače, 44 su ovjerena politička subjekta i od tih 44 politička subjekta 26 je koalicija i političkih stranaka, a 18 nezavisnih kandidata. Gradska izborna komisija Doboj je odredila 106 biračkih mjesta za glasanje, znači na redovnim biračkim mjestima, a jedno biračko mjesto je za glasanje na nepotvrđenim glasačkim listićima i za glasanje u vozilu. Izdvajanje opštine Stanare uticalo je na broj birača kao i na broj biračkih mjesta. U odnosu na prethodne lokalne izbore manji je broj za negdje oko 8.000, jer imamo tu opštinu Stanari gdje ima oko 8.000 birača. Isto tako u odnosu na prethodne izbore manji je broj biračkih mjesta za 15, jer su to biračka mjesta koja sad pripadaju opštini Stanari. Članovi biračkih odbora imaju odgovoran i težak zadatak, pa je Paleksić sugerisao predstavnicima stranaka i kandidatima da za biračke odbore predlože ljude koji će biti u stanju da ovaj posao odrade kako treba.